Šidski radnički u posljednjem kolu Sremske lige na svom terenu dočekao PSK iz Putinaca. Šiđani su savladali goste rezultatom 4-0, a na kraju meča im je dodeljen pehar za prvaka petog stepena takmičenja. Već govorim iz utakmice, ponavljam se malo, ali dobro, nije na odmet da se opet kaže. Uspjeli smo da ostvarimo ono što smo htjeli od samog početka. Ostali smo na tom vrhu tabele i kad je bilo najteže, gurali smo dalje i svaki utakmicu smo ulazili sve jače i jače. Ipak se isplatio neki taj naš cilj. Sad ćemo da probamo da se dokažemo u toj nekoj višoj ligi kakvi smo i dokle možemo da doguramo i ništa. Htio bih da čestitam svima. Sekretar Šidskog radničkog se zahvalio svima koji su pomogli da se klub posle 2 godine vrati u Vojvođansku ligu Grupa Jug. Ispunili smo glavni cilj za ovu sezonu. Čestitke svim igračima, stručnom štabu, upravi kluba. Velika čast posle 2 godine napokon smo se vratili u Vojvođansku ligu Grupa Jug. Momci su u 34 kola odigrali svaku utakmicu, dali 100% svoje mogućnosti, na to im čestitam. Šidski radnički će od naredne sezone igrati u 4. stepenu takmičenja Vojvođanskoj ligi Grupa Jug.